Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pasova. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i ministar spoljnih poslova Norveške Berge Brende konstatovali su da se poslovna klima u Srbiji poboljšava, što je dobar znak za povećanje broja norveških investitora. Aleksandar Vučić je pozdravio povećano interesovanje norveških investitora za Srbiju, a Brende je ukazao na to da evropske integracije Srbije takođe imaju uticaj na povećan broj norveških investitora. Srpski premijer je istakao da je mnogo izazova pred Srbijom i regionom Zapadnog Balkana, ali da je neophodno zadržati mir i stabilnost radi ekonomskog napretka zemlje regiona. Vučić i Brende su razgovarali i o odnosu dveju zemalja, migrantskoj krizi, situaciji u regionu i o evropskom putu Srbije. U Srbiji se sutra slavi Dan državnosti u znak sećanja na taj dan 1804. godine kada je u Orašcu počeo prvi srpski ustanak za oslobođenje od Turaka, ali i na isti dan 1835. godine kada je proglašen prvi srpski ustav koji je označio i početak savremene državnosti. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković predvodiće sutra državnu ceremoniju u crkvi Svetog Đorđa na Oplencu kod Topole. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić položiće sutra venac na spomenik neznanom junaku na u 11:30 u zgradi predsedništva uručiće odlikovanja zaslužnim građanima i institucijama, a uveče će biti održan prijem povodom Dana državnosti. Tog dana i Srpska pravoslavna crkva slavi Sretenje. Praznik Dana državnosti određen je odlukom Skupštine Srbije 2001. godine, a od 2012. taj dan praznuje se 15. i 16. februara. Za Dan državnosti u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo od 9 do 15 časova, a u ambulanti opšte medicine u Starim Banovcima od 9 do 13 časova. Na odeljenju pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo od 9 do 15 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. Služba hemodijalize radi uobičajeno po rasporedu od ponedeljka do subote. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova odnosit će smeće po redovnom rasporedu i za dane praznika. Iz ovog preduzeća obaveštavaju da u sredu i subotu neće biti organizovane sahrane, a sva groblja su uređena pred zadušnice u subotu, izjavio je Jovica Gagrica, direktor Čistoće. Saobraćajno preduzeće Lasta Stara Pazova najavilo je za sredu i četvrtak nedeljni red vožnje. Upis u prvi razred osnovne škole počinje 1. aprila i trajaće do 31. maja, te su zdravstveni pregledi budućih školaraca već počeli. A da bi se dobila potvrda lekara da je dete zdravo i spremno za početak školske godine, potrebno je obaviti niz specijalističkih pregleda. Kako bi olakšali roditeljima, većina pregleda obavlja se u vrtiću. U predškolskim ustanovama organizovani su specijalistički pregledi stomatologa, logopeda, fizijatra i oftamologa, a roditelji kod izabranog lekara treba da dovedu dete na sistematski pregled i vakcinaciju. Služba za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi apeluje na roditelje čija deca polaze u prvi razred da zakažu kod izabranog lekara sistematski pregled da bi se izbegle gužve, ali i zbog ekonomske strane, jer su vakcine više dozne, odnosno u jednom pakovanju je 10 vakcina koje moraju da se upotrebe isti dan kada se otvore. Od kad je javnost saznala da je petogodišnjem Stojanu Radeki iz Stare Pazove potrebna transplantacija koštane srži koja je moguća u Nemačkoj i za koju je potrebno čak 300.000 evra, u borbu za ozdravljenje ovog dečaka uključila se cela zajednica. Na humanitarnoj utakmici u malom fudbalu koju su danas igrali učenici tri srednje škole u Staroj Pazovi, kao i od priloga od prethodnih dana, prikupljeno je 96.000 dinara i sva sredstva će biti uplaćena za lečenje Stojana Radeke. Ideju je pokrenulo odeljenje drugo tri ekonomsko-trgovinske škole, a priključili su se i učenici gimnazije i tehničke škole. Akcija prikupljanja sredstava traje i narednih dana. S tom namerom sutra uveče u kafani Salaš u Starim Banovcima biće humanitarna svirka. Humanitarno veče najavila je za sutra i omladinska organizacija u Golubincima. Svirka će biti u kafe klubu Feniks. Fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove u saradnji sa fudbalskim klubom Arena organizuje u sredu i četvrtak humanitarni turnir u malom fudbalu za Stojana Radeku. Turnir će biti održan u sportskom centru Arena, učestvovaće ekipe iz Staropazovačke opštine, fudbalski klubovi i škole iz Batajnice, Zemuna i Beograda. Oba dana turnir će početi u 8 ujutru, s tim da će prvi dan trajati do 17 časova kada će igrati igrači 2007, 2008, 2009 i 2010. godište, a drugi dan turnir će trajati
trajati do 15 časova kada će igrati selekcije 2004. i 2005. godište. Kotizacija nije fiksna, svaki klub shodno svojim mogućnostima daće svoj prilog za Stojana. Ulaznica za publiku biće također dobrovoljan prilog. Vreme će sutra biti sunčano i toplije, bez padavina. Minimalna temperatura -3, a najviša dnevna 8 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.